Dobar dan, poštovani gledaoci, u vestima marša za četvrtak 18. septembar. Moje ime je Aleksandar Maksimović, a ovo su najvažniji događaji dana. Premijer Srbije Aleksandar Vučić kaže da će reformske mere biti teške, ali racionalne, ali da će najsiromašniji građani biti zaštićeni. Na području istočne Srbije i danas se radi na otklanjanju posljedica bujica i klizišta. Građani Škotske na referendumu glasaju o odcepljenju od Velike Britanije. Bez obzira na to kakav bude ishod današnjeg referenduma u Škotskoj, neka se spremi Republika Srpska, poručio njen predsjednik Milorad Dodik. Advokati traže promjene zakona i smenu ministra pravde Nikola Selakovića. Ovo su vesti marša. Premijer Srbije Aleksandar Vučić kaže da će reformske mere biti teške, ali racionalne, da će najsiromašniji građani biti zaštićeni i poručio da je Srbija hiljadama milja daleko od bankruta. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić je novinarima u Subotici rekao da Srbija ima plan kojim će završiti reforme, koje je dobrim delom izneo i u svom ekspozeu, ističući da će 2016. godine rast privrede biti udvostručen u odnosu na projekcije međunarodnih finansijskih institucija od 1,35%. Vučić je jutros otvorio u Subotici fabriku Gordon koja posluje u okviru grupacije Calcedonia. Na insistiranje novinara da konkretno kaže koliko će biti smanjene plate u javnom sektoru i penzije, Vučić nije hteo da iznosi konkretne detalje, ali je poručio da će najugroženiji radnici i penzioneri biti zaštićeni, prenosi Tanjug. Premijer će mere predstaviti večeras na medijskom javnom servisu. To će biti ne lake, ali racionalne i dobre mere koje nam donose budućnost. A trebalo je panika da hvata sve one kada smo trošili ono što nismo zaradili i koji su zemlju vodili ka bankrotu. Danas je Srbija mnogo, mnogo, hiljadama milja daleko od bankrota. Danas se Srbija može da se zaduži neuporedivo lakše, neuporedivo brže i neuporedivo bolje, iako su nas doveli do duga koji danas imamo, nego što je to mogla da učini pre 2, 3, 4 ili 5 godina. Dakle, to je zato što Srbija vodi predvidivu, dobru politiku koju poštuju međunarodne finansijske institucije, zato što se država ponaša kao država na normalan, pristojan i racionalan način i takvu ćemo politiku da vodimo. Vučić je naglasio da plate neće biti smanjene u privatnom, već u javnom sektoru, gde je republički prosek, kako je naveo, 56.000 mesečno. Naveo je i da je realna prosečna plata u Srbiji 50.000 dinara, jer radnici određeni deo primaju na ruke. Prosek u javnom sektoru nije 30.000. Zaštitit ćemo sve siromašne ljude u Srbiji. Nije prosek 30.000, prosek je 56.000 u javnom sektoru. To je prosek. A prosek ukupan plata u Srbiji je 46.000. Pri tome računajte i ono da u privatnom sektoru imate deo onaj gde daju minimalac, a ostalo u kešu, što se ne vidi. Dakle, realan prosek plata u Srbiji je 50.000. Nemojte da smanjujete. To mi Srbi volimo uvijek da smanjujemo, uvijek volimo više da kukamo nego što treba. Tako da situacija je naravno teška, samo nema potrebe za tim. Aleksandar Vučić kaže da je poruka američkog ambasadora Michaela Kirbya u vezi sa posetom ruskog predsjednika Vladimira Putina Srbiji pitanje upućeno ruskoj strani, a ne Srbiji, i da su to njihovi odnosi u koje on, kako je rekao, ne bi ulazio. Sve što je rekao da je gospodin Kirby traži uvođenje sankcija, nije. Da on vrši neki pritisak na nas, ne vrši. Stvarno je reč o dobrom čovjeku i odličnom ambasadoru. Nemojte vi da brinete, ima ko da misli o svim porukama. Ne sekirajte se, Srbija je na dobrom putu i sve će vam biti u najboljem redu. Američki diplomata je u intervju u Večernjim novostima ocenio da su odnosi Srbije i Sjedinjenih Država veoma dobri, ali je povodom najavljene posete ruskog predsjednika Beogradu upitao, ako se to desi, zašto Vladimir Putin dolazi. Ambasador Sjedinjenih Država Michael Kirby izjavio je da se ne protivi poseti predsjednika Rusije Vladimira Putina Beogradu i poručuje da njegova izjava o tome nije pritisak na Srbiju da se opredeli između Moskve i Zapada. Srbija ima pravo da pozove koga hoće, kada god hoće, ja sam samo želeo da napomenem da je možda istorijski kontekst donekle iskrivljen, rekao je Kirby novinarima u zgradi Vrhovnog kasacionog suda u Beogradu. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država je kazao da je Beograd oslobađala treća ukrajinska armija tadašnjeg Sovjetskog saveza i da su u tome učestvovali vojnici iz različitih sovjetskih republika. Ne radi se o tome da ja nisam saglasan s posetom gospodina Putina, nego o tome da ako je smisao obeležavanja oslobođenja Beograda, onda se treba setiti svih
svih koji su u tome učestvovali, rekao je Kirby. Na pitanje da li bi bilo prihvatljivije da Putin dođe nekog drugog dana, a ne na godišnjicu oslobođenja grada u Drugom svjetskom ratu 20. oktobra, Kirby je ponovio da Srbija ima pravo da pozove koga hoće, pa i predsjednika Putina na taj dan. Na području istočne Srbije, nedavno zahvaćenim obilnim padavinama, i danas se radi na otklanjanju posljedica bujice i klizišta, a u mestu Grabovica u opštini Klasovo je u toku ispumpavanje vode iz jezera koje su stvorile kiše i bujice. U opštini Negotin nastava se ne održava u 5 škola, dok je u opštini Majdanpek najteže u Boljetinu, gde su najpotrebniji hrana i piće. Stanje u mestima ugroženim poplavama je bolje nego prethodnih dana, kaže načelnik sektora za vanredne situacije Predrag Marić. U ugrožena mesta dopremaju se pumpe, a stigao je i veći broj pripadnika vojske. Marić je u izjavi Beti najavio da će danas biti uključene snažnije pumpe za ispumpavanje vode iz jezera koje se napravilo u naselju Grabovici kod Kladova. Prema njegovim rečima, stanje u ugroženim područjima je bolje nego prethodnih dana. Ističe da nema novih evakuacija i da je sada fokus na mehanizaciji i snabdevanju stanovništva vodom i hranom u onim mestima i selima gdje je još uvijek nemoguće doći suvozemnim putem. Od Grabovice ka Kamenici se putuje čamcem. Kamenica je potpuno odsečena, dok se do Grabovice može teretnim vozilom. Nedostaju hrana, hleb, voda, lekovi i gumene čizme. Na području Majdanpeka posle obilnih kiša i danas je najteža situacija u selu Boljetin, gdje je poplavljeno 60 objekata, a stanovništvu su najpotrebniji voda za piće i hrana. Na području Negotine i danas se radi na saniranju posljedica obilnih padavina i klizišta, a nastava je prekinuta u 5 škola zbog dezinfekcije objekata. Situacija se stabilizovala i nema ugroženih domaćinstava. Meštanima udaljenih sela je najpotrebnija voda za piće i hrana koja im se doprema. Radi se na čišćenju kanala i vodotokova na području opštine kako bi se spremno dočekale nove padavine najavljene za kraj vikenda. Građani Škotske danas na referendumu glasaju o cepljenju od Velike Britanije. Ishod istorijskog glasanja sa zebnjom iščekuje čitav svet, čija se većina nada da će Škoti reći ne nezavisnosti. Protiv nezavisnosti je 53, a za nezavisnost 47% glasača, pokazuju posljednje ankete sa glasačkih mesta. U Škotskoj će danas 4,3 miliona ljudi zaokružiti da ili ne na listiću na kojem će biti postavljeno pitanje da li Škotska treba da bude nezavisna država. U međuvremenu, iz razloga vezanih za sopstvene interese, ali i geopolitiku, velike sile od Pekinga preko Vašingtona i Moskve do New Delhija tiho se mole da Velika Britanija ostane jedinstvena i ne stvori zarazni presedan državnog rasparčavanja u nestabilna vremena, navodi Reuters, prenosi Tanjug. Poslednje ankete pokazale su da su oni koji su za nezavisnost i oni koji kažu ne odcepljenju vrlo blizu jedni drugima. Sa minimalnim vojstvom onih koji su za ostanak u Uniji, kojih ima 51% u odnosu na 49% pobornika nezavisnosti, s tim da je podrška odcepljenju juče porasla za 1%, a podrška ostanku opala za isto toliko. Istovremeno, procenjuje se da je od više od 4 miliona registrovanih glasača neodlučno njih oko 500.000. Odvajanjem Škotske, Britanija bi ostala bez trećine svoje teritorije, a stanovništvo bi postalo manje za oko 8%. Nezavisna Škotska bila bi prva nezavisna zemlja u Evropi od krvavog raspada Jugoslavije i najmlađa zemlja u svetu posle odcepljenja Južnog Sudana od Sudana 2011. godine. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ocenio je da bez obzira na to kakav bude ishod današnjeg referenduma u Škotskoj, Evropska unija nema više prava da bilo kome osporava upotrebu institucije referenduma u cilju zaštite svojih prava i dodao neka se spremi Republika Srpska. Referendum o nezavisnosti Škotske, koji se gradio kroz čitav niz zakonskih i drugih aktivnosti desetinama godina, od 18. septembra 2014. godine prestaje da bude samo lep san Škota i noćna mora britanskih političara, već postaje i nova realnost Evropske unije, naveo je Dodik u razgovoru za Nedeljnik. On je istakao da je referendum u Škotskoj svojevrsna potvrda prava Rusa u Ukrajini da odluče kako i gdje će živjeti, ali i potvrda ispravnosti opredeljenja političkog vojstva Republike Srpske.
Srpske, po kom instituciju referenduma treba permanentno graditi i jačati. Nije važan ni rezultat. Jedino važno je da se institucija referenduma, koji podrazumeva dezintegraciju jedne od najmoćnijih zemalja sveta, lagodno ušetala pod briselske svodove. Dakle, bez obzira na rezultat, Evropska unija nema više prava da osporava bilo kome upotrebu institucije referenduma u cilju zaštite svojih prava, uključujući pravo na bolji život, rekao je Dodik. I dok se u Španiji spremaju da referendumsko pitanje iz Škotske prevedu sa engleskog na katalonski, ja Škotima i ostatku Britanije želim miran i dostojanstven 18. septembar, koji će sasvim sigurno postati još jedan istorijski datum. A svima poručujem, neka se spremi Republika Srpska, kazao je Dodik. Predsjednik Rusije Vladimir Putin sastao se danas u Moskvi sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom i tom prilikom ocijenio da se odnosi između Rusije i Srpske razvijaju uspješno, što je značajno za situaciju u regionu. Drago mi je da konstatujem da, iako imamo dosta skromne brojke u trgovinsko-ekonomskoj saradnji, ipak robna razmena raste, tako da je za četvrtinu povećana u poslednje vreme, rekao je Putin, objavljeno je na sajtu ruskog predsjednika. Putin je Dodiku poželeo uspjeh na predstojećim opštim izborima u Bosni i Hercegovini, istakavši da mu je poznato da ga podržava znatan broj birača. Kod vas će uskoro biti izbori, želim da vam poželim uspjeh. Znam da vas znatan broj birača podržava, to je već danas jasno, rekao je Putin. Ruski predsjednik je tokom susreta sa Dodikom i premijerkom Željkom Cvijanović podsjetio da se u ovoj godini već sastajao sa predsjednikom Srpske, napominjući da su danas složena vremena i u međunarodnim odnosima i u Evropi i u svjetskoj ekonomiji. Putin je istakao da se odnosi između Rusije i Srpske razvijaju uspješno, što je značajno za situaciju u regionu. Poslanici iz Skupštine Kosova u nastavku konstitutivne sednice nisu izabrali za predsjednika parlamenta kandidata Demokratske partije Kosova Arsima Bajramija, pošto je on dobio glasove 44 poslanika, dok je 61 bio protiv, a 11 uzdržano. Poslanici Demokratskog saveza Kosova su hteli da se obrate poslanicima, ali im nije data reč, čime je opozicionom bloku uskraćeno pravo da predloži svog kandidata za predsjednika parlamenta. Poslanici liste Srpska su tokom glasanja bili uzdržani. Aleksandar Jablanović, predsjednik liste Srpska, rekao je posle sednice da oni neće da glasaju za kandidata za predsjednika Skupštine, kojeg podržava pokret Samoopredeljenje. Postupajući po odluci Ustavnog suda, predsjedavajuće sednice Fljora Brovina prekinula je sednicu je objavila da će se ona nastaviti narednih dana. Sljedeći potez radi rješavanja političkog grča u kojem se Kosovo nalazi više od 3 mjeseca nakon izbora može da bude poziv kosovske predsjednice svim partijama na konsultacije. Sednica je počela još 17. jula kada je za predsjednika Skupštine izabran predsjednik Demokratskog saveza Kosova Isa Mustafa. Međutim, Ustavni sud Kosova poništio je tu odluku uz obrazloženje da samo najjača predizborna stranka, u ovom slučaju Demokratska partija Kosova, može predložiti predsjednika parlamenta. Ukrajinska vlada saopštila je da je Rusija nagomilala oko 4000 vojnika stacioniranih na Krimu na granicu sa Ukrajinom. Povećeno strano vojno prisustvo u neposrednoj blizini ruske granice unelo je određene korekcije u svakodnevnoj aktivnosti, kaže Sergej Šojgu. Novinari BBC-a napadnuti su na jugu Rusije, gdje su pravili reportaž o vojnicima koji su, kako je preneto, ubijeni na granici sa Ukrajinom, saopštila je ta televizija. Gotovo sve vojne jedinice Ruske federacije stacionirane na severu okupiranog Krima prebačene su na administrativnu granicu sa Ukrajinom, kao i oprema i municija, kaže portparol Ukrajinskog nacionalnog saveta za bezbednost i odbranu Andriy Lysenko. Šef posmatračke misije OEPS-a u Ukrajini, Ertugul Apakan, zabrinut je zbog novog kršenja primirja u Ukrajini. Navodi i da je više osoba izgubilo život i da to nije pozitivan korak. BBC javlja da su njihovi novinari napadnuti na jugu Rusije. Naša ekipa je brutalno pretučena, kamera im je uništena, a potom i oduzeta, precizirala je BBC u saopštenju prenosi Beta. 3 novinara istraživala su u gradu Astrahan na jugu Rusije smrt ruskih vojnika kod granice s Ukrajinom, kada su ih neidentifikovani muškarci napali, dodaje ta televizija. Portparol BBC-a James Hardy precizirao je agenciji France Press da je kamerman na lečenju zbog potresa mozga i drugih povreda. U nastavku vesti Marša i ove informacije. Povodom štrajka advokati navode da nemaju drugu alternativu osim da u štrajku ostanu do kraja. U holu zgrade Osnovnog suda u Valjevu počeo sa radom šalter za informacije. Oto
Autogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Novo u Valjevu, torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Autogas. Ugradnja autogasa. Priprema za atest i atestiranje. U nastavku štrajka advokati traže promene zakona, a ne novi zakon, sa napomenom da notari ili pisari treba da rade svoj posao, a advokati svoj. Pored toga, oni zahtevaju smenu ministra pravde Nikole Selakovića. Primarni razlog obustave rada advokata ovoga puta je zbog novih zakonskih rešenja od pre 20 dana donetim, kako je danas rečeno, na prečaci preko noći, jer ni jedan pravnik u ovom trenutku ne sme da sastavi ni jedan ugovor izuzev 94 notara koliko ih u ovom trenutku ima u Srbiji. Ta zakonska rešenja drastično utiču na naš rad, drastično zadiru u našu delatnost. Znači, ne samo advokati, nego ni jedan pravnik u ovoj zemlji ne sme da sačini ugovor izuzev 94 notara koji koliko sad postoji u ovom trenutku u državi. Advokati sami sebe finansiraju, pa trpe i oni građani, a prema rečima Mandića, štrajk advokata naišao je i na veliku medijsku blokadu. Nova zakonska rešenja nisu samo udar na advokaturu Srbije, već i na narod, jer građani više ne mogu da samostalno i slobodno međusobno zaključuju ugovore, a uz pomoć advokata i da ih potom odnesu u sud i overe. Suštinski je učinjena sledeća stvar. Oduzeta je zapravo poslovna sposobnost građanima koji su zajedno sa nama imali pravo da samostalno i slobodno zaključuju ugovore između sebe, a da ih potom odnesu u sud i overe. Finansijski instrument za osiromašenje naroda je neverovatan. Advokati su odmah reagovali jer su se školovali da prepoznaju povrede ljudskih prava. Sledeće što se najavljuje su državni advokati. Ovim zakonom osnovano je u ovom momentu 90-ak pojila, a ukinuto 7 miliona česmi.
koje su imale pravo da se napajaju iz te vode. Svi mi, moreni žeđu, moramo pre ili kasnije, danas, sutra ili preko sutra, doći na to pojelo. A finansijski instrument za osiromašenje naroda na tim pojelima su prosto neverovatno. Dakle, postavljaju nam se pitanje i gotovo primedbe, kako to da mi odmah skočimo? Pa mi smo skočili zato što smo se obrazovali da prepoznamo ovakve drastične povrede prava naroda. Šta je sledeće? Da li su sledeći državni advokati koje vlast uporno najavljuje? Sad imate javne beležnike koji vam zadiru u vaše privatno-pravne odnose. Sastavljujemo ugovor. A u uvodnim odredbama zakona stoji da su oni državni službenici. To je prosto neverovatno. Da li ćete sutra svoje sudbine poveriti državnim advokatima? To se najavljuje. To stoji u nekim nacrtima ugovora. U tom slučaju građani dolaze u situaciju kadija te tuži, kadija te sudi. Svim građanima se oduzima građansko pravo koje podrazumeva i mogućnost da građanin sam zastupa svoje interese. Hoću sam da napišem ugovor i sam da ga sastavim i sročim. Tamo neko nekakav overava. Da li je taj ugovor dobar ili nije, to je stvar ocena, ali to je na drugom mjestu. Kad ti oduzme poslovnu sposobnost kao građansko pravo, praktično te svodi na ništa. Svodite na roba, tebi treba tutor i staratelja, to će biti, kao što kolega reče, država. Da po ustavu, po članu 67. ustava, samo advokatura i jedinice lokalne samouprave građanima mogu pružati pravnu pomoć i niko više. Neka ga notar neka radi, ali nema pravo on da sastavlja i da overava i sutra da zastupa pred sudom interese. Čije će interese zastupati kod dve stranke, primjera radi. Advokati neće odustati od štrajka jer, kako kažu, nemaju drugo rešenje nego da u svojim zahtevima istraju do kraja. A u holu zgrade Osnovnog suda u Valjevu počeo je sa radom šalter za informacije. Na infopultu sve stranke koje dolaze u sud mogu da dobiju informacije vezane za rad suda, tok predmeta, kopiranje. Pokretanjem infopulta omogućit će se građanima da brže dolaze do potrebnih informacija u sudu. Stranke će moći da dobiju uputstva za lakše snalaženje u zgradi, raspored zakazanih suđenja, imena i kontakte stalnih sudskih veštaka, mogućnost podnošenja pritužbi na rad suda i druge informacije. Da bi građanima omogućili lakši i brži pristup pravdi, pravu i uslugama koje pruža Osnovni sud u Valjevu, odlučili smo još početkom godine da stavimo funkciju, sposobimo i opremimo jedan infopult na kome bi građani mogli prilikom dolaska u sud, u Osnovni sud u Valjevu, dobiju sve informacije koji ih interesuju, da ne bi morali da putuju od kancelarije do kancelarije, znači na jednom mjestu od današnjeg dana mogu dobiti kompletne informacije kako o toku svojih predmeta, kako o postupcima koje se vode pred Osnovnim sudom u Valjevu, kako o uverenjima koje izdaje Osnovni sud u Valjevu, tako i o overama koje se i dalje vode dokumentima koje se overavaju pred Osnovnim sudom u Valjevu u našoj kancelariji za overu dokumenta do 1. marta dok ne stupi to u potpunu nadležnost javnog beležnika. Pokretanjem rada Infopult će omogućiti bolje informisanje svih građana koji se budu obratili sudu. Prilikom ulaska građanin u svatač prvo sačekat će ga službenik pravosudne straže koji će ga uputiti na ovaj Infopult koji je jasno obeležen. Prijavna kancelarija Infopult. Na prijavnoj kancelariji se vrši predaja pismena. Znači stranke, advokati, punomoćnici i same stranke ovdje mogu predati svoje kakve tužbe, tako podneske i druga pismena, a na samom infopultu prilikom dolaska u kojih upućuje pravosudna straža, službenici daju kompletne informacije ono šta ih interesuje. Neće imati potrebu kao do sada odlaze do jedne, druge, treće pisarnice ili ukoliko dođe stranka interesuje nešto iz izvršne materije, iz parnice, da ne bi se šetala po sudu od jedne do druge pisarnice, kompletnu informaciju dobije ovde. Ovde će moći da dobije na uvid i predmet, normalno po isteku rokova koji su obavezni da sam sudija da odobrenje da se predmet razgleda. Ovdje ćemo ići da kopiraju predmete, kopiraju druge akte itd. Šalter za informacije koji se nalazi u holu zgrade Osnovnog suda radi od 7.30 do 15.30.
U petak 19. septembra sa početkom u 20 časova u sali bioskopa Kulturnog centra Hadži Ruvim u Lajkovcu biće izvedena predpremijera pozorišne predstave Pazi s kime spavaš, neobično osmišljene komedije. Autorsku ekipu čine iskusni glumci, dokazani u komediografskom žanru, o čemu svedoče i mnogobrojne profesionalne nagrade. Među njima su poznata i omiljena televizijska lica koja pozorišna publika prepoznaje i uvek rado gleda. Tekst je pisao Semir Gicić, režiju potpisuje Igor Damjanović, a igraju Mirka Vesiljević, Igor Damjanović, Zinaida Dedakin, Nemanja Janičić i Semir Gicić. A u nastavku pogledajte i vesti sporta. Fudbalska reprezentacija Srbije nalazi se na 34. mestu na svetu, a fudbaleri Partizana utakmicom sa Tottenhamom počinju takmičenje u Ligi Evrope. Rukometni klub Crvena zvezda ipak će se takmičiti u Superligi. Fudbalska reprezentacija Srbije pokvarila je plasman za tri pozicije i na danas objavljenoj rang listi Svetske fudbalske federacije zauzima 34. mesto sa 646 bodova. Srbija je ovog meseca odigrala samo jedan meč i to nerešeno protiv Francuske na startu kvalifikacije za prvenstvo Evrope 2016. godine. Fudbaleri Partizana startuju danas u Ligi Evrope utakmicom protiv Tottenhema, a trener Marko Nikolić istakao je da crnobeli ne planiraju da budu samo učesnici u grupnoj fazi, već žele da naprave što bolji rezultat na samom otvaranju takmičenja. Nemamo nikakav imperativ i nećemo dati nikakva obećanja, ali jedino normalno i sportski je da kažemo da ćemo pokušati da pobedimo. Utakmica prvog kola C grupe Lige Evrope između Partizana i Tottenhema igra se večeras od 19 sati na stadionu u Humskoj. Rukometni klub Crvena zvezda dobio je dozvolu da igra u Superligi pošto su sva dugovanja prema igračima regulisana, potvrdio je danas predsjednik kluba Igor Butulije. Crveno-beli su bili izbačeni iz domaćeg takmičenja zbog dugovanja prema petorici igrača. Igraćemo u Superligi, dobili smo licencu, a najvažnije od svega je da su međuljudski odnosi u klubu dobri, na čemu sam posebno zahvalan saradnicima, rekao je Butulija na konferenciji za novinare u presali sportskog društva Crvena zvezda. Rukometaši Zvezde prvu utakmicu Superlige odigraće u subotu protiv Požarevca. A za sam kraj pogledajmo vremensku prognozu za sutra i naredne dane i biometeorološku najavu za 19. septembar. Prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u petak očekuje sveže i vedro jutro, u kotlinama i doninama magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevna od 24 do 28 stepeni Celzijusovih. U toku vikenda i u ponedeljak promenljivo oblačno sa kišom, pljuskovim i grmljevinom. U subotu toplo, maksimalna temperatura do 29 stepeni Celzijusovih. Tokom nedelje i u ponedeljak temperatura u padu. U utorak pretežno sunčano i sveže, maksimalna temperatura od 16 do 20 stepeni Celzijusovih. I na kraju naše informativne emisije pregled najvažnijih vesti za 18. septembar.
Premijer Srbije Aleksandar Vučić kaže da će reformske mere biti teške, ali racionalne, ali i da će najsiromašniji građani biti zaštićeni. Na području istočne Srbije i danas se radi na otklanjanju posljedica, bujica i klizišta. Građani Škotske danas na referendumu glasaju o odcepljenju od Velike Britanije. Bez obzira na to kakav bude ishod današnjeg referenduma u Škotskoj, neka se spremi Republika Srpska, poručio njen predsjednik Milorad Dodik. Advokati u štrajku traže promjene zakona i smjenu ministra pravde Nikole Selakovića. Fudbaleri Partizana startuju danas u Ligi Evrope utakmicom protiv Tottenhema. U Srbiji sutra jutro vedro i sveže, tokom dana pretežno sunčano i toplo. Poštovani gledalci, bila je to prva informativna emisija naše televizije za danas. Ostanite uz kanal Marša. Do gledanja, prijatno.